Neka je srećan i blagosloven praznik rođenja Gospoda našega Isusa Hrista i njegove praznik njegove presvete majke. U našoj pravoslavnoj crkvi dan nakon velikog gospodnjeg praznika, to jest drugi dan praznika, slavi se onaj sveti koji je učesnik tog događaja koga smo prethodnoga dana proslavljali. Tako i danas, drugi dan Božića, proslavljamo sabor Presvete Bogorodice, to jest Presvetu Djevu Mariju, koja je rodila nama Gospoda i Spasitelja. A ove godine, evo taj dan pao je u nedelju, nedelju po Božiću, kada crkva proslavlja Bogo Oce Hristove po telu. Šta bi to značilo? Ko su ti Bogo Oci? To su svi oni iz plemena Davidovoga koji su prethodili rođenju Hristovome od stvaranja sveta, dakle, govorimo od Adama i Eve, pa sve do onoga dana i momenta rođenja Hristovoga od preste Djeve Bogorodice. Jer je ona bila iz plemena Davidovog i ona je, dakle, njemu podarila čovečansku prirodu, celokupnu čovečansku prirodu. Rodila je Boga, tako da on nije koristio to telo samo kao svoje oruđe, već je on postao zaista istiniti pravi čovek, Bogo čovek Isus Hristos. Zato nedelju po rođenju Hristovome proslavljamo sve njegove pretke po majci, dakle, po telu, sve njegove pretke iz plemena Davidovog, pa sve do Adama i Eve, dakle, stvaranja čoveka i sveta. Evo nas, dakle, ponovo sabrani ovde, oko trpeze gospodnje, da liturgijski, kako crkva jedino ispravno proslavlja svaki od praznika, jer svaki dan mi u našoj crkvi pravoslavnoj slavimo nekoga od svetih, a u određene dane, datume, u toku godine proslavljamo sve one događaje iz istorije našega spasenja. Mi u crkvi koristimo u teološkom rečniku jedan izraz domostroj našega spasenja. Dakle, sve ono što je Gospod činio i čini zarad našega spasenja. Gospod je najpre kroz starozavetne proroke najavljivao da će doći njegov sin, obećani Mesija, pomazanik, spasitelj, koji će spasiti svet i čoveka kao krunu njegove tvorevine od greha i smrti, što jesu posljedice čovjekovoga pada u raju. Jedino je Bog bio taj, niti jedan čovjek, niti jedan anđeo, niko od stvorenja nije mogao da spase čovjeka iz tog vrtloga lažnoga života i smrti, već je bilo potrebno da Bog, Sin Boži, dođe u svet, da postane jedan od nas, da postrada na krstu za nas, da vaskrsne za nas i da nam daruje tako večni život. Jer nas je Bog zato i stvorio da živimo večno u zajednici sa Njim, u zajednici Oca, Sina i Duha Svetoga. Da budemo, dakle, učesnici slave Božje. I Hristos kada se vazneo na nebo i seo sa desne strane Oca, kako ispovedamo u svakom simbolu vere kada čitamo na bogosluženjima, a prvenstveno na svetoj liturgiji, dakle, on je svoje čovečansko telo, čovečansku prirodu već sada učinio pričasnicom nebeske slave, Božje slave, učesnicom Carstva Nebeskoga, ono što je Gospod nama svima pripremio. Zato, dakle, slavimo rođenje kao istinski istorijski događaj. Nije to neka legenda ili sećanje na nešto što je bilo, a što nije toliko važno za nas. Rođenje Hristovo je suštinski važno za čoveka. To je kosmički događaj koji menja istoriju čovečanstva pre toga i nakon toga, pre dolaska Hristovog i nakon dolaska Hristovog. Jer nam je Hristos svojim dolaskom
već ovde i sada doneo sobom Carstvo nebesko i nama u svetoj liturgiji Gospod daje već ovde i sada da budemo pričasnici kao predokus Carstva nebeskoga koje je Gospod nama pripremio. A darovao nam je život večni kroz svoje slavno vaskrsenje koje takođe mi u crkvi proslavljamo kao suštinski događaj za naše spasenje. Neka je srećan i blagostojen današnji dan i praznik i slava ovog svetoga hrama koji proslavlja rođenje Hristovo kao svoj praznik, kao svoju slavu. Evo, hvala Bogu, svedoci smo i njegove obnove, da da Gospod Bog da što pre ova obnova koja je spora, ali koja je vrlo važna i vrlo bitna, da se što pre završi. Hvala Bogu, već vidimo sada rezultate rada ljudi koji rade na restauraciji ovog velelepnog ikonostasa, da ovaj hram koji je podignut u slavu Božiju zaista sija i blista i već svojim ovde i sada proslavlja svojim postojanjem, proslavlja Boga tako što svako ko uđe ovde i vidi raskoš ovoga hrama, da zna da je on podignut u slavu Božiju. Neka je srećno i blagosloveno današnji praznik, neka vas Gospod čuva i neka Gospod svima vama daruje srećnu i blagoslovenu novu godinu milosti Gospodnje. Živeli, Bog vas blagoslovio, živeli da mnogo blagoslovio.